Pripadnici 4. brigade kopnene vojske Srbije na čelu sa brigadnim generalom Milosavom Simovićem položili su danas vence na spomen ploču u selu Reljan nadomak Preševa, sedmorici pripadnika 78. motorizovane brigade poginulim na današnji dan u NATO bombardovanju 1999. godine. Vence su položili i načelnik generalštaba vojske Srbije general potpukovnik Miloje Miletić, delegacija grada Vranja na čelu sa gradonačelnikom Miroljubom Stojčićem, predstavnici Udruženja boraca i ratnih vojnih invalida i porodice poginulih. Na skupu je govorio general Milosav Simović, istakavši da će Vojska Srbije i dalje obavljati svoju časnu dužnost, braneći zemlju. U aprilu 1941. godine nemačka avijacija bombardovala je Beograd i druge gradove u Srbiji. Na jugu centralne Srbije bombardovani su Niš i Leskovac. U aprilu 1944. godine bombardovan je Beograd i drugi gradovi u Srbiji. Na jugu centralne Srbije bombardovani su Niš i Leskovac. U aprilu 1999. godine bombardovani su od strane NATO avijacije Beograd i Srbija. Na jugu centralne Srbije u NATO agresiji bombardovani su Niš, Leskovac, Grdelička klisura, Surdulica, Vranje i jedinice 78. motorizovane brigade. Na ovom mestu poginuli su oficiri, vojnici, podoficiri Haubičko-artiljerijskog diviziona 78. motorizovane brigade. Major Ljubisav Stojanović, kapetan Dragan Lukić, stari vodnik Željko Alar, desetar Dimče Stamenov, vojnik Slobodan Mirković i vojnici u rezervi Aleksandar Popović i Ninoslav Milenkov. Sa njima je bio i desetar Ivan Lazić. On je bio teško ranjen. Zahvaljujući pomoći vojnika, a posebno prisebnosti desetara Raše Antića i vojnika u rezervi Dragana Stojanovića, hvala Bogu, danas ovde sa nama nalazi se i desetar Ivan Lazić,
a bio je u komi 21 dan. Ljudi koji su poginuli na ovom mestu nisu osvajali tuđe teritorije, nisu nikome nanosili zlo. Oni su branili svoju zemlju i nameravali da posle rata budu sa svojim porodicama i prijateljima. Pred Bogom i narodom, zbog predaka i budućih pokolenja, zbog dece naših poginulih saboraca, zbog naše dece, zbog oficirske časti, zbog viteškog vojničkog ponašanja, zbog istine i želje da se nikada ne ponovi ovakav događaj, pripadnici 4. brigade kopnene vojske nikada neće zaboraviti imena i prezimena poginulih pripadnika 78. motorizovane brigade. Slava im! Aleluja, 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 aleluja. Nakon polaganja venaca održano je opelo poginulim pripadnicima 78. motorizovane brigade.